Domaći tim i trener Vladimir Grbušić izveo sljedeći sastav. Na golu je ekstra talentovani golman 2005. godišta, zapamtite, Nikola Galin sa brojem 2, Milan Turkulj sa brojem 4 i Nikola Grbić, kapitan ekipe, se opredelio se za ovih 11 startera. Na golu je Predrag Jeftić, u polju sa brojem 3 Uroš Manov. Samo da ispratimo ovu situaciju, ovo je već bila sjajna prilika, nova dobra situacija za domaći tim. Često su bacio prazan prostor od Čigeja, izuzetan dribler, izuzetan tehnički potpuni igrač, završio Srpsku akademiju, ali školu fudbala u klubu Banat u Zrenjaninu. A Savanović, penal. Penal, Savanović je prošao, povukao ga je za ruku, jedan od fudbalera jedinstva, a sada oči u oči sa Jeftićem. Savanović, brani Jeftić. Dobar centar šut, dobar udarac glavom, ali je završilo preko gola, možda može i levom. Čapka Samadića, ponovo priključio. Dobar pas za Stepanova, Stepanov, sjajan gol, kakav gol Stepanova. Aj, aj, za... No, da ti... Gotovo sam ubeđen da će na ovu utakmicu promisliti svoju dobru igru i pogotovo. Novi dobar centar šut. Evo dobre situacije. Šut iz daleka i gol! Da li je ovo bio autogol ili je lopta pogodila igrača sa brojem 13 Samardića, sve jedno je, pišemo novi pogodak za domaćina. Situacije, Bidić, Savanović, ostavljena lopta, Bidić, nema penala, nema ni gola. Bjelica siguran. Kraj prvog poluvremena, sadržajno poluvremena, vidjeli smo dva gola, strelci u 20. minutu, Evrogol Stepanova u 27. minutu, Samardžić za 2-0. Poštovani ljubitelji fudbala, dobro se vratili na drugo poluvreme utakmice Srpske lige Grupa Vojvodina, u kojoj se sastoji u Elemiru, Naftagas iz Elemira, Jedinstvo i Stare Pazove. Posle prvih 45 minuta igre, rezultat je 2-0 za domaći tim. Strelci su bili Stepanov u 20. minutu i Samardžić u 27. minutu za domaći sastav. Gomanda traži loptu da igraju sa njim njegovi defanzivci, ali to je uvek potencijalna opasnost po njihov gol. Evo dobro situacije, Bačvanski, sjajan dribling, ostavljena lopta, Savanović, pored gola, veći rang od Srpske lige. Evo Savanovića, Savanović, šutira pored gola. Evo situacija, sjajan Galin na golu, kakva intervencija Nikole Galina. Stava karijera, ustoji odličan učenik. Sigurno ponosna majka Mira koja je u publici, a Galin ponovo fantastično reaguje. Fanovi Naftagasa, ali okej. Bitno je ono što se dogodilo. Uf, evo gola. Ali ovog trenutka i kraj utakmice u posljednjim sekundama uspio je Ilić da postigne pogodak za konačnik. Naftagas Elemir 2, Jedinstvo Stara Pazova 1.